Projekat distribucija i zaštita tri nove i tri ugrožene vrste mahovine u Crnoj Gori realizuje se od marta 2016. uz podršku Ruford fondacije iz Ujedinjenog kraljevstva. Šta je cilj crnogorskog projekta, šta su pokazala terenska istraživanja, gdje su se odvijala i zašto je mahovina važna, reći će nam autor i rukovodilac projekta Branko Anđić, inače doktorant na Univerzitetu Crne Gore. Dodajmo i da je supervizor profesor dr. Danijela Stešević. Realizaciju projekta podržali su Nacionalni parkovi Crne Gore, tačni Nacionalni park Prokletije i Skadarsko jezero, nevladina organizacija Udruženje ljubitelja Gorice i prirode i Prirodnjački muzej Crne Gore. Branko, dobro jutro i dobar nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Zašto su mahovine važne za prirodnu okolinu? Značaj mahovina za ekosistem, odnosno za okolinu, je više struka. Prvenstveno se ogleda u tome što su mahovine takozvane pionirske vrste koje prve naseljavaju jedan biološki prazan prostor, a to kasnije omogućava da se na tom prostoru, stijeni ili recimo kamenu, nasele i drugi organizmi, odnosno neke druge biljke ili neke druge životinje. To je jedna od najbitnijih uloga mahovina u jednom ekosistemu. Pored toga, mahovine su stanište velikog broja beskičmenjaka koji u njima žive ili se njima hrane. Mahovine također su bioremedijatori, što znači da negativne materije, odnosno štetne, teške i toksične metale upijaju iz životne sredine i čuvaju u tom svom tijelu i na taj način prečišćavaju životnu sredinu. To su neke od najbitnijih, najznačajnijih funkcija mahovina u ekosistemu. Naravno, ima ih još koje one imaju u jednom ekosistemu, ali ovo je nešto što je najbitnije. Mm-hmm. Koje su mahovine registrovane u našoj zemlji? U Crnoj Gori trenutno spisak mahovina broji oko 830 vrsta, sa tim što dobar dio teritorije Crne Gore nije istražen, pa prilikom većih istraživanja, posebno krajnjeg sjevernog dijela Crne Gore, se uvijek registruju neke nove vrste, od kojih su mnoge čak ugroženi, nalaze se na crvenoj listi mahovina Crne Gore i trebaju posebnu zaštitu. Uh-huh. Šta ugrožava mahovine u Crnoj Gori? Mahovine su inače jako male biljke i nisu sposobne da se odupru velikim ekološkim varijacijama, pa u Crnoj Gori najčešće ih ugrožava gubitak staništa. Šumske vrste najčešće sječa šuma ugrožava, jer ako im posiječemo mjesto gdje oni žive, one ne mogu opstati, dok one koje su vodene najviše ugrožava eksploatacija šljunka i pijeska iz naših rijeka, gdje bukvalno ponesu cjelokupne kolonije mahovina koje kasnije stradaju i budu pretvorene u građevinski materijal. Mm-hmm. Eto, kad konkretno govorimo o ovom projektu, koje su vrste mahovina uključene? Mm-hmm. Postoje, u projektu mu je obuhvaćeno šest vrsta mahovina, tri koje su prvi put registrovane u Crnoj Gori prije par godina, i kako bismo saznali njihovu distribuciju i stepen ugroženosti i distribuciju na cjelokupnoj teritoriji. To su Fontinalis antipyretica, Cincildotus aquaticus, Buxbaumia afila i Tortula modica, sve su latinski nazivi, ali neke od njih su ugrožene i na evropskom nivou, pa samim tim potrebno je da se zaštite i u našoj državi. Uh-huh. Koja ste područja istraživali? Kad smo pripremali ovaj projekat, postavili smo pred sobom nekoliko lokaliteta koje smo redovno obilazili, između kojih prvo recimo Park Šuma Gorica, gdje smo recimo registrovali jednu od ugroženih vrsta mahovina na evropskom nivou, i za sad je Park Šuma Gorica ostalo jedino stanište gdje smo je našli. Zatim obuhvatili smo rijeke Cijevnu, Maticu i Moraču, kao i nacionalne parkove Skadarsko jezero, Prokletije i Durmitor. Mm-hmm. I šta ste došli, do kakvih zaključaka? Recimo ovu jednu vrstu mahovina, pošto su one jako sitne i potrebno jak dug vremenski period, ovu jednu vrstu još uvijek nismo registrovali drugi put, što znači da je veoma rijetka na teritoriji naše države, dok recimo neke druge su pod prilično dobrom zaštitom unutar nacionalnih parkova, tako da recimo vrsta koja je ugrožena na evropskom nivou, Buxbaumia afila, u našoj državi je prilično dobro zaštićena zahvaljujući nacionalnim parkovima koji imaju zaštićenu teritoriju na svojim područjima. Mm-hmm. Pomenuli smo ovdje Ruford fondaciju koja je podržala projekat, i zanimljivo je koliko je ovakvih projekata i u koliko zemalja podržala slične projekte. Ruford fondacija je podržala veliki broj, mislim da taj broj projekata prelazi 3000. Mm-hmm. I interesantno je da ta fondacija obično podržava
studente postdiplomce koji i doktorante koji rade na svom doktoratu i onda podržavaju takva istraživanja. Svi projekti naravno moraju biti vezani za istraživanje u prirodi i na vrstama kojim prijeti potencijalna opasnost od istrebljenja ili su ugrožene vrste. Tako da u Crnoj Gori je do sada podržalo nekoliko projekata između kojih i ovaj, a naravno i zemlje u regionu, Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Albanija također imaju projekte koje financira fondacija Ruford, jer je ona prvenstveno orijentisana na zaštitu u zemljama u razvoju koje još uvijek nisu dovoljno financijski jake da mogu da iznesu takve projekte. Fondacija Ruford opet u tri koraka finansira istraživanje i finansira te projekte. Prvo se dobiju dva mala granta, ukoliko se zadovolje istraživački uslovi na tim malim grantima, mogućnost aplikacije onda slijedi za srednji pa za veliki grant. Dobro, što su sljedeći koraci na polju istraživanja mahovine? S obzirom da je teritorija Crne Gore još uvijek briološki osjetljivo područje, odnosno područje koje nije još uvijek potpuno briološki istraženo, još uvijek nemamo konačan spisak vrsta koje naseljavaju mahovina koje naseljavaju Crnu Goru. Sljedeći korak bi bio prvenstveno formiranje konačnog spiska, odnosno pokrivanje cjelokupne teritorije da znamo koje mahovine rastu na kojem području, a zatim formiranje crvene liste mahovina Crne Gore, odnosno to su one vrste koje su ugrožene i stepen njihove ugroženosti, koliko su ugroženi, šta ih konkretno ugrožava, a onda kao krajnji stupanj bilo bi zaštita područja u kojim žive te osjetljive vrste. Da li je to u nacionalnim parkovima ili u našim rijekama, ali ako bismo zaštitili ta područja u kojim žive te mahovine, samim tim bismo i sačuvali njih u našoj državi, što bi naravno u krajnjem slučaju dovelo do povećanja diverziteta u našoj državi i samim tim do većeg stepena ekološke svijesti u našoj državi. Eto, možda da nam, eto, otkrili ste nam šta sve znači i koliko su zapravo mahovine važne, šta bi bilo da ih uopšte nema, da ih potpuno uništimo? Ono što bi se prvo odrazilo jeste da bi potpuno bio otežano naseljavanje biljaka, recimo na stijenama i kamenjima, zato što mahovine prve naseljavaju i onda svojim korijenom zajedno sa lišajima te stijene pretvaraju u zemljište i samim tim kasnije omoguće da se nasele trave, a zatim i životinje. Ako bi recimo potpuno nestale mahovine, prvo bi se taj poremećaj desio, jer bi se to lišajevi bi to radili mnogo sporije bez mahovina. Pa recimo tamo gdje bi se desio odron, jako teško bi se kasnije vratila ta vegetacija, samim tim i doveo ekosistem u jednu ravnotežu. A pored toga, kako svaki živi organizam ima poseban značaj u ekosistemu, ako bi nestale mahovine, svi oni organizmi koji se hrane njima i oni organizmi koji žive u njima, za posljedicu bi imali bismo i njihov nestanak. To su mnoge vrste puževa, mnoge vrste drugih beskičmenjaka koje se hrane njima i žive u njima i bez njih ne bi mogli da opstanu. Pa bi to dovelo do cjelokupnog lančanog prenosa negativnih efekata na ekosistem. Hvala vam puno što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala vam na srdečnom gostoprimstvu. Hvala.